Pa ovako, ova predstava je nastala u ovoj sezoni. Naravno da je teatar jedan živ medijum u kojem prije svega zavisi sve samo u kontekstu u kojem se izvodi, tako da predstava je živ organizam koji se mijenja iz izvođenja u izvođenje i u kojem zapravo glumci zajedno rastu, stičujući zapravo iskustvo. Znate, taj kontekst danas kada su izbori u Bosni i Hercegovini nije isto kao da smo igrali juče kada nisu. Tako da u tom kontekstu zapravo predstava se mijenja. A što se tiče šta je naš današnji rajh, pa nažalost mislim da kad se saopšte izborni rezultat, mislim da smo već jako blizu našeg nekog bosanskog mikrorajha.